Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Šef odjeljenja za komunalne poslove u vladi Brčko distrikta Zoran Bulatović održao je danas preskonferenciju na kojoj je govorio o aktivnostima ovog vladinog odjeljenja. Kako je istakao, u toku je realizacija niza dugoročnih strateških projekata. Glavni transportni cjevovod u dužini od 14 km vrijedan oko 13 miliona maraka, jedan je od najvećih strateških projekata vlade Brčko distrikta, rekao je danas Zoran Bulatović, podsjećajući da se trenutno nalazi u fazi odobravanja od strane Evropske banke za obnovu i razvoj. Paralelno sa postupkom u Evropskoj banci za obnovu i razvoj, mi radimo na aneksiranju glavnog projekta koji je urađen još neke 2010. godine. Tako da možemo da sa punim zadovoljstvom kažemo da mi ni u kom slučaju niti jesmo, niti ćemo biti kočnica razvoju Brčkog distrikta u bilo kom segmentu. Drugi važan strateški projekat koji je u toku je rješavanje problema deponije i izgradnja centra za upravljanje otpadom. Bulatović je podsjetio da su sanaciju deponije kandidovali kod međunarodnih finansijskih institucija, ali da paralelno s tim su u obavezi da privremeno riješe komunalni otpad tako što će ga transportovati van Brčko distrikta. Kako je rekao, problem oko nabavke za rješavanje pretovarne stanice, a potom i pandemija koronavirusa, prolongirala je početak odvoza otpada iz Brčkog za Zvornik, no na sreću, kako je rekao, to nema nikakve financijske implikacije po Brčko distrikt. Okvirni ugovor ili sporazum koji je postignut sa regionalnom deponijom Zvornik ne proizvodi nikakve financijske posljedice trenutno po Brčko distrikt. On je sklopljen na 4 godine, mi ga nismo počeli koristiti, ali nemamo nikakve financijske štete, on se aktivira onog momenta kad mi krenemo. I ja se iskreno nadam da ćemo biti spremni u ovoj godini da to realizujemo. Što se izgradnje centra za upravljanje otpadom tiče, trenutno jedna projektantska kuća izrađuje rješenje za njegovu izgradnju. Bulatović je kao još jedan od prioriteta izdvojio zamjenu konvencionalne LED javnom rasvjetom. Očekujemo da bismo već idući mjesec mogli da imamo kvalitetne podatke kako bismo mogli da pokrenemo javnu nabavku izbora ponuđača, odnosno ugovorača, te takvog jednog projekta. Visinu, odnosno vrijednost tog projekta ne znamo u ovom momentu, to će studija koja je u izradi pokazati, pa ćemo na osnovu toga procjenjivati u kom pravcu ćemo se dalje kretati. Kako je danas rečeno novinarima, kandidovan je i projekat kanalisanja i prečišćavanja otpadnih voda, a u toku je i priprema zakonskih rješenja u oblasti energetike, odnosno prijedloga zakona o električnoj energiji, zakona o obnovljivim izvorima energije i zakona o energetskoj efikasnosti. Također u fazi je određivanje trase i dogovaranje oko projekta gasifikacije, što je sve od izuzetne važnosti za unapređenje kvaliteta života građana Brčko distrikta. To je znači što se tiče strateških projekata i time smo mi pokrili u principu kao odjeljenje sve oblasti koje su iz nadležnosti odjeljenja za komunalne poslove. Ovo su znači dugoročni projekti koji ne traju tako kratko, ali koji će unaprijediti kvalitet života u Brčko distriktu u svakom slučaju i koji se rade na duži period 20, 30, 50 godina. Paralelno se radi na kapitalnim projektima iz budžeta 2018., 2019. i 2020. godine, ukupnog budžeta nešto više od 19,1 milion maraka sa preko 500 predviđenih projekata. Od toga je realizovano nešto više od 1,16 miliona maraka. Projekti koji još nisu pokrenuti, njih oko 90, uglavnom su iz budžeta za 2020. godinu ili manji projekti koji su preneseni iz prethodnih budžeta, a čija financijska vrijednost je manja. Što se tiče projekata koji su zastoji u realizaciji, tu se uglavnom odnosi na neusaglašenost sa prostorno-planskom dokumentacijom, odnosno nepostojanja određenih konačnih rješenja i funkcionalnih cjelina i samim tim ti projekti su sada u nekoj fazi da izmjenama zakona pokušavamo da te projekte vratimo u aktivnu funkciju. Veliki problem predstavlja i realizacija pojedinih projekata, s obzirom da u njoj učestvuje više odjeljenja i institucija vlade Brčko distrikta. Kod nekih projekata pojedini koraci mogu da traju veoma dugo, kaže Bulatović, zato se intenzivno traže rješenja kako bi se realizacija ubrzala.
Testiranje na COVID-19 sada je moguće izvršiti i u Brčkom, budući da je od prošle sedmice opštoj bolnici Brčko distrikta na raspolaganju PCR aparat. Testovi su, barem za sada, namijenjeni samo pacijentima koji se nalaze u bolnici u Brčkom ili u bolnicu dolaze iz drugih zdravstvenih ustanova. Direktor opšte bolnice u Brčkom Dušan Stokić potvrdio je da je od prošle sedmice u Brčanskoj bolnici na raspolaganju aparat za testiranje pacijenata koji imaju simptome virusa COVID-19. Stokić je istakao da se radi o PCR molekularnoj metodi, te da je aparat pouzdan kao i aparat u Sarajevu i Tuzli, gdje su se do sada slali uzorci iz distrikta. To je zatvoreni sistem. Imaju te neka dva sistema, ovo je znači zatvoreni sistem, prednost je, to je real time, znači dobija se brzo rezultat, ali to nisu oni brzi testovi koji su manje pouzdani. Ovo je ovaj aparat koji znači za manje od sat vremena, neki 50 minuta, može da uradi dva testa uz pripremu, znači potrebno izvršiti pripremu, to traje isto određeno vrijeme. Zbog brzine testiranja i zbog ograničenog broja testova, ovaj aparat za sada je namijenjen samo za pacijente koji se nalaze u Brčanskoj bolnici. On je planiran za sad prvenstveno za ležeće pacijente, za pacijente koje mi upućujemo, hitne naše pacijente, u druge ustanove, jer sve druge ustanove traže još uvijek test koji nije stariji od 48 ili 72 sata, i za pacijente koji se vraćaju sa drugih klinika, i te pacijente koji se vraćaju u našu bolnicu i trebaju da nastave bolničko liječenje ovdje, mi ih također moramo na prijemu testirati. Stokić je ovom prilikom izjavio da je PCR aparatom u toku jednog dana moguće obraditi oko 20 uzoraka, kao i da su testovi skupi, ali da se za osiguranike, pacijente Brčanske bolnice, testiranje vrši besplatno. U nabavi je 150 maraka sa PDV-om, samo set test, ne računajući naš rad i ostalo. Osiguranici, pacijenti koji su naši osiguranici, da li će to s fondom nešto se dogovoriti, nekakva cijena ili to, međutim, pacijenti koji su osiguranici naši, oni to ne plaćaju. Građani se za sada u Brčkom ne mogu samoinicijativno testirati, međutim, ukoliko se u narednom vremenskom periodu nabavi veći broj testova, postoji mogućnost i za tu opciju. Ipak ovaj aparat će doprinijeti da se stepen sigurnosti i medicinskog osoblja i pacijenata podigne na viši nivo, zaključio je direktor bolnice Dušan Stokić. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Na redu su najvažnije vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. U kabinet predsjedavajućeg savjeta ministara Zorana Tegeltije stigao je prijedlog SDA da se na poziciji ministra bezbjednosti nađe kadar te stranke Selmo Cikotić, zašto šef kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nikola Lovrinović kaže da je čista provokacija. Za mene lično ovo je čista provokacija i čini mi se jedan od posljednjih testova naše tolerancije prema SDA. Prijedlog nije prihvatljiv i neću podići ruku za njega, izjavio je Lovrinović. On je naglasio da su o ulozi predloženog kandidata u ratu i zločinima nad Hrvatima Bugojna sve rekla Udruženja otadžbinskog rata i odjel HNS-a i da to podržava. Šef kluba SNSD-a Snježana Novaković-Bursać potvrdila je da će imenovanje kandidata za ministra bezbjednosti Selme Cikotića biti predmet analize zbog ponašanja SDA. Šef kluba SDA u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Adil Osmanović uvjeren je da će kandidat ove stranke za ministra bezbjednosti u savjetu ministara Selmo Cikotić dobiti podršku u predstavničkom domu. Naravno da će dobiti podršku Selmo Cikotić, izjavio je Osmanović Crni. Na pitanje zašto se čeka sa imenovanjima, iako su završene konkursne procedure, Osmanović je naveo da su to potpuno različite procedure i dodao da su sve konkursne procedure kada je riječ o direktoru Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine završene u prošlom sazivu Savjeta ministara kada je SDA bila u koaliciji sa SDS-om i PDP-om. U Bosni i Hercegovini od početka epidemije virusa korona zaraženo 3040 lica, oporavilo se 2162, a preminulo 165.
Podaci su Ministarstva civilnih poslova u Savetu ministara. U Republici Srpskoj potvrđeno je 1680 zaraženih, ozdravilo je 1165 lica, a preminulo 119. U Federaciji Bosne i Hercegovine zaraženo je 1340 lica, oporavilo se 981, a preminulo 42. U Brčko distriktu je registrovano 20 oboljelih od COVID-19, oporavilo se 16, četvero je umrlo, a testirana su 893 lica. U Bosni i Hercegovini su testirana 77.494 lica, od kojih u Republici Srpskoj 32.232, a u Federaciji Bosne i Hercegovine 44.369. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savetu ministara Staša Košarac naglasio je tokom današnjeg razgovora sa ambasadorom Turske u Bosni i Hercegovini Haldunom Kočom da u proces izvoza mesa u Tursku moraju biti uključene i kompanije iz Republike Srpske. Govoreći o nastavku izvoza goveđeg mesa iz Bosne i Hercegovine u Tursku, Košarac je informisao Koča u usaglašenom stavu sa nadležnim entitetskim ministrima o neophodnosti jednakog tretmana kompanija iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, koje su sertifikovane od nadležnih inspekcijskih organa Bosne i Hercegovine i Turske. Košarac je naglasio da je neprihvatljiva dosadašnja praksa jednostranog pozicioniranja kompanija iz Federacije Bosne i Hercegovine, te da u proces izvoza mesa u Tursku moraju biti uključene i kompanije iz Republike Srpske, budući da za to postoji kapacitet i potreba uslijed ostvarenih viškova primarne proizvodnje. Policijski službenici Agencije za istrage i zaštitu danas su u Sarajevu uhapsili jedno lice zbog sumnje da je javno posticalo na terorističke aktivnosti. U saopštenju se dodaje da je po naredbi suda Bosne i Hercegovine izvršen pretres stambenih prostorija koje je koristilo osumnjičeno lice i privremeno su oduzeti predmeti koji će poslužiti kao dokaz u daljem krivičnom postupku. Lice lišeno slobode nalazi se u prostorijama SIPE i nad njim se sprovodi kriminalistička obrada i istražne radnje s ciljem dokumentovanja navedenog krivičnog djela, piše u saopštenju. Nakon dokumentovanja predmeta SIPA će izvještaj dostaviti tužilaštvu Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini se trenutno nalazi oko 7.000 migranata, od kojih je 6.000 smješteno u privremene prihvatne centre, izjavio je direktor službe za poslove sa strancima Slobodan Ujić i upozorio da će migrantska kriza eskalirati nakon epidemije virusa korona i popuštanja mjera. Vidim da su centri u Srbiji gdje je bilo 9.000 migranata napola ispražnjeni. Najviše zabrinjava njihovo kretanje prema Bosni i Hercegovini. Nemamo više smještanih kapaciteta, upozorio je Ujić. On smatra da je veliki problem i odlazak Fahrudina Radončića sa funkcije ministra bezbjednosti u Savetu ministara, jer su u ovoj službi podržali njegove stavove u vezi sa rješavanjem problema migrantske krize. Vršilac dužnosti direktora Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske Branislav Zeljković izjavio je danas da je ova ustanova sve javne nabavke u vrijeme epidemije virusa korona provela transparentno te da stoje na raspolaganju istražnim organima. Komentarišući najavu Ministarstva unutrašnjih poslova da će u narednom periodu izvršiti provjeru svih javnih nabavki u Srpskoj za vrijeme epidemije, Zeljković je izrazio nadu da će nakon takvih provjera pojedini medijski napisi biti demantovani. Govoreći o raskidanju ugovora za nabavku pokretne bolnice, Zeljković je istakao da je preduzeće Balkan Global vratilo 2 miliona konvertibilnih maraka uplaćenog avansa, te da je preostalo da se na račun instituta uplate i preostalih 2,2 miliona konvertibilnih maraka. U nastavku objektiva ponovo lokalnim aktuelnostima. U znak sjećanja na egzodus koji se desio na današnji dan 1992. godine u Koraju, naselju opštine Lopare, danas je održana tradicionalna komemoracija pod nazivom Ne zaboravimo. Pored predstavnika vlasti Tuzlanskog kantona i Brčkog distrikta, skupu se je obratio i potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić. Nadžad Uzeirović, jedan od organizatora današnjeg skupa u Koraju, kaže da se komemoracija održava svake godine od kada se mjesno stanovništvo nakon egzodusa i stradanja 62 civila 15. maja 1992. godine vratilo na vlastita ognjišta. I evo, mi pokušavamo da svake godine na neki način privučujemo ovdje cvijet da se malo vidimo, osjetimo, i evo, sad smo iskoristili priliku i ove zvance koji su došli ovdje da ovo obilježimo taj dan. I između ostalog, evo, otvorili smo spomen sobu civilnim žrtvama rata i između ostalog poginulim borcima armije BiH.
Ministar Tuzlanskog kantona za rad, socijalnu politiku i povratak je izjavio za govornicom današnjeg skupa da mu je drago što je Koraj ponovo čaršija, što je do posljednjeg rata uvijek i bio. Bilo je to teško, znači negdje od mjesta koji prije hiljadama stanovnika imalo, sada tu negdje živi oko 1300 stanovnika. Mi kao vlada Tuzlanskog kantona i resorno ministarstvo na kojoj sam ja na čelu pokušavam maksimalno pomagati. Mi kako smo vlada neki 90 mjeseci, mi smo evo znači odmah uzeli, obnovili pri kraju obnavljanja ambulante u Koraju, kako sam malo prije rekao, i opremio obezbeđen za to. Evo na dana isto tako obezbijedili smo financijska sredstva za asfaltiranje nekih puteva u samom mjestu Koraju, kao i naspanje puteva Njivski za Koraj. Hrustanović je istakao da je još veliki broj projekata u Koraju u čijoj realizaciji učestvovao Tuzlanski kanton. Razija Sijarić je doživjela i egzodus 1992. godine, ali kaže dobro pamti dane povratka koji, kako naglašava, nisu ni malo bile laki. Bilo je mučno, bilo je bolno, bilo je teško. Koji svaki povratak svugdje, teško tu ide, narod iscrpljen, izmučen, vraća se samo na golu zemlju. Bilo je teško, uspjeli smo, evo nas, tu smo, idemo dalje. Mještanin Hajrudin Barjektarević je govorio o stradanju Koraja u Drugom svjetskom ratu. Ovaj spomenik ovdje, ako vidite, koji je djelo Ismeta Bojezinovića, je, da ne kažem, humka ili spomenik tim nastradalim žrtvama koje su bile. Međutim, to se ponovilo i sad. Sad imamo ovaj mali spomenik za ove žrtve koje nisu male, koje su bile. Na današnjem skupu u Koraju boravila je delegacija Brčkog distrikta iz reda bošnjačkog naroda koju je predvodio predsjednik skupštine Esed Kadrić. Kadrić je za govornicom skupa izjavio da je to što se desilo u Koraju bilo dio strategije da se uništi bošnjački narod. Potpredsjednik vlade Republike Srpske Rami Salkić je, obraćajući se prisutnima, istakao da se nakon 50 godina mirnog života u bivšoj državi i na cijelom Balkanu vratio fašizam. Koraj je platio cijenu toga, dodao je. Ono što je porazno, imamo nekažen zločin, imamo one koji su počinili zločine da slobodno šetaju i mi moramo konačno privoljeti institucije, natjerati ili šta već uraditi da konačno oni koji su počinili zločine budu kažnjeni. Po okončanju skupa učesnici su krenuli na put spasa kako bi se, rečeno je, podsjetili na egzodus koji su doživjeli 1992. godine. Elektrodistribucija u Šamcu prinuđena je da sredstva planirana za investicije u 2020. godini smanji za oko 30% zbog posljedica izazvanih koronavirusom. Bez obzira na to, bit će realizovani najznačajniji projekti, a građanima obezbjeđeno pouzdano snabdijevanje električnom energijom. Umjesto 1.150.000 konvertibilnih maraka u elektroenergetske objekte na šamačkom području, elektrodistribucija će u ovoj godini uložiti nešto više od 700.000 maraka. Obzirom na posljedice nastupanja koronavirusa u martu, aprilu, pa gotovo i dijelu maja ove godine, mi smo bili u obavezi i jednostavno bilo je nužno da se redukuje taj plan investicija. Sa nivoa uprave preduzeća taj iznos je smanjen oko 30% na neki iznos od nešto preko 700.000, a mi smo uspjeli za prvih 5 mjeseci 2020. godine da realizujemo oko 30% od tog ukupnog iznosa planiranih investicija. Treba reći da taj iznos realizovanih investicija, iako se radi o prvih 5 mjeseci 2020. godine, da je jako dobar obzirom na okolnosti u kojima je ovo preduzeće, kao i sva preduzeća koja su bile pogođena posljedicama koronavirusa, poslovalo. A u prvih 5 mjeseci ove godine jedna od najznačajnijih investicija bila je zamjena opreme na trafostanici Centar 6, naglašava Đučević ističući da su se radeći tokom pandemije strogo pridržavali mjera koje je naložio Republički i opštinski štab za vanredne situacije. I u narednom periodu planira se zamjena opreme na trafostanici Mejboš 1. Značajno je što se mijenja oprema na trafostanici Šamac Mejboš 1, obzirom da se veliki broj kupaca široke potrošnje u smislu najviše domaćinstava snabdijeva sa predmetne trafostanice i zbog toga je zamjena opreme doprinosi pouzdanom napajanju kupaca električnom energijom. Prema Đuđevićevim riječima, ove godine nastavljaju sa postavljanjem optičkih vodova radi uspostavljanja daljinskog upravljanja brojilima u preostalim mjesnim zajednicama Škarić, Gornji Hasić, Lugovi i dijelu Gajeva. Mi smo tokom 2020. godine uspjeli da zamijenimo nešto preko 600 brojila, da tamo gdje su bila stara brojila stavimo ta nova brojila sa daljinskim očitanjem i daljinskim upravljanjem
i ukupan broj kupaca u ovom trenutku koji ima postavljena ta brojila sa daljinskim očitanjem, daljinskim upravljanjem, iznosi oko 4200, što je otprilike 60% ili malo više, čak 2/3 ukupnog broja kupaca koji su na području elektrodistribucije Šamac. Dobrom strategijom preduzeća, distributivni gubici na šamačkom području u prvih 5 mjeseci svedeni su na 5,68% i niži su od planiranih u ovoj godini. I bilo bi to, poštovani gledaoci, sve što smo pripremili za ovo izdanje Objektiva. Sa vama smo ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite vremensku prognozu Hit televizije. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Duvao je slab vjetar zapadnog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura je bila od 14 do 20, a dnevna se kretala uglavnom od 18 do 24 stepena Celzijusa. Sutra pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima u većem dijelu Bosne sa kišom. Poslije podne lokalni pljuskovi ponegdje praćeni grmljavinom se očekuju u Hercegovini i u dijelovima centralne i istočne Bosne. Jutarnja temperatura od 14 do 20, na jugu do 22 stepena, a dnevna od 18 do 24 stepena Celzijusa. U nastavku pogledajmo zabilježene temperature danas u našoj zemlji. Sutra se na području distrikta prognozira pretežno oblačno vrijeme. Duvaće slab vjetar zapadnog smjera. Temperature u intervalu od 17 do 24 stepena Celzijusa. Prema podacima Hidrometeorološkog zavoda, slično vrijeme će se zadržati u srijedu sa temperaturom do 23 stepena Celzijusa. Nakon toga kiša sa grmljavinom nas očekuje ponovo u četvrtak. Toliko o vremenskim prilikama danas. Ostanite uz program Hit televizije.